Na metalnim palicama pronađenim nakon pokušaja ubistva Vladimira Kovačevića pronađeni su DNK tragovi i Nedeljka Dukića. Potvrdio je to danas u Okružnom sudu u Banja Luci vještak Zoran Obradović. On je rekao da su biološki tragovi Dukića dominantni i na jednoj i na drugoj palici. Na donjem dijelu jedne palice nađena su 4 miješana traga, od kojih je većinski DNK Dukića. Također i na drugoj palici nađena su 4 miješana traga, među kojima opet ima Dukićev DNK. U ovom predmetu svjedočio je danas i vještak Milan Srdić, koji je utvrdio da je Kovačević tokom napada zadobio višestruke povrede po glavi i tijelu, a koje se zbirno kvalifikuju kao teške povrede. Zadobio je najmanje 4 udarca po glavi te najmanje 3 udarca po ostalim dijelovima tijela. Kovačević je uz ostale povrede zadobio i nagnječenje tkiva mozga. Svjedok tužilaštva Dragan Matić, koji ima firmu za čišćenje, ispričao je da je dan nakon napada otišao pred zgradu gdje je Kovačević pretučen kako bi očistio krv, te tu vidio metalnu palicu. Podsjećamo, Dukiću se sudi, dok je za ovaj pokušaj ubistva ranije pravosnažno na 5 godina robije osuđen bokser Marko Čolić iz Banja Luke. Dukiću je još u jesen 2018. godine određen pritvor, a on se predao 11. novembra 2019. godine. Terete ga da je Kovačevića pokušao da ubije zajedno sa Čolićem. Prema optužnici napali su ga 26. avgusta 2018. godine pred njegovom zgradom u naselju Obilićevo u Banja Luci i pretukli metalnim teleskopskim palicama. Na narednom ročištu, zakazanom za 7. juli, bit će izvedeni materijalni dokazi. Dukićeva odbrana planira da sasluša 12 svjedoka.